Šta je to kibur i da li je to vid nevjerstva? Još jedna od duhovnih bolesti jeste i kibur, to jest promocija vlastite veličine. Ovo je također nešto što proizvodi ogromnu štetu. Kibur, odnosno oholjenje nad drugima, čovjeka može dovesti do kufra, odnosno nevjerstva. Razlog zbog kojeg su Firaun, Šedad i drugi postali nevjernici upravo je kibur. Oni su u osnovi znali da su nemoćni robovi, ali ih je oholost i uzdizanje dovelo do pogrešnih stavova. Na kraju su nesretno stradali. I šeitanova situacija je ista. Zar nije i on, upravo zbog oholosti, proklet i udaljen iz Allahove milosti, rekavši: ja sam bolji od Adema, ja sam stvoren od vatre, a on od zemlje. Sebe je vidio boljim, što je bilo dovoljno da se suprotstavi Allahovom naređenju. Iako mu je uzvišeni Allah naredio da učini seđdu Ademu i tako prizna da je Adem bolji od njega, on iz oholosti to nije učinio. Nije ispunio Allahovu naredbu, zbog čega ga je gospodar svih svjetova otjerao iz svoje blizine. Prema tome, osoba koja je zahvaćena ovakvom teškom bolešću jeste pravi bolesnik. Oni koji su oboljeli od ove vrste bolesti veoma teško se mogu izliječiti. Njihovo srce ne može naći smiraj, a lijek za ovu bolest se može naći samo kod uzvišenog Allaha i kod Allahovih prijatelja, i samo uz njihovu pomoć može se izliječiti.